On nema album, nema spot, ali ima glas koji puni dvorane. Upoznajte Jakova Jozinovića, muzičku senzaciju koja je osvojila Balkan bez jedne pesme na radiju. Jakov Jozinović, ime koje je ušlo u srca publike širom Balkana. Rođen u Vinkovcima, prvi put se pojavio na sceni sa samo 12 godina u emisiji o Zvjezdice, a zatim i Šatke bistari stigu. Super talentu. Njegov glas, emocija i harizma eksplodirali su na TikToku, gdje su obrade pesama Olivera, Balaševića i Čolića prikupile milione pregleda. Posebno se izdvojila pesma Etizo Olivera, koja je postala viralna. Iako još nema album, Jakov rasprodaje dvorane, Beograd, Zagreb, Sarajevo, Ljubljana, Maribor. Publika ga obožava, a hvale ga i velike zvezde poput Najne Badrić. Trenutno radi na svom prvom autorskom projektu sa Matijom Cvekom, a sanja o saradnji sa Dinom Merlinom i Zdravkom Čolićem. Van scene studira novinarstvo u Zagrebu. Njegov stric je poznati fudbalski trener Darko Jozinović. Nije u vezi, a kaže da ga privlače devojke sa toplim srcem i smislom za humor. Jakov Jozinović je dokaz da talenat, emocija i TikTok mogu da stvore zvezdu bez albuma, bez spota, ali sa publikom koja ga voli.